U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Srpske ligi Istok Radnički u Paraćinu posle preokreta savladao ekipu SFS Borac rezultatom 2-1. Domaćin je poveo golom Sinića, golove za Bele postigli su Dušanić i Colić u nastavku. Prvi deo prvenstva Radnički je završio na drugom mestu sa 30 osvojenih bodova, 15 manje od jesenjeg prvaka Trejala iz Kruševca. U devetom kolu druge muške lige košarkaši Pirota doživjeli su ubedljiv poraz na gostovanju u Gajdobri od ekipe Hercegovca rezultatom 99-69. Najefikasniji u našem timu bio je Vukićević s 18, Filipović je postigao 16, a Borko Đorđević 14 poena. U narednom kolu košarkaški klub Pirot očekuju Halike ekipu RTB Bor. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva zone Istok Tanas Krajić je na svom terenu savladao ekipu Trebića sa 4-2. Golove za Topđije postigli su Todorović 2, Apostolović i Stojanović. Jedinstvo je sa 3-2 pobedilo ekipu Rtnje iz Boljevca. Golove su postigli Petković 2 i Ivanović. Senjak je poražen od ekipe OFK Knjaz 1-4. Jedini gol za naš tim postigao je Aleksić. Rukometašice Pirota pobedile su na gostovanju u Lebanu ekipu Radana sa 33-10. Igrale su samo naše mlađe rukometašice. Istakle su se Svetlana Filipović i Maša Načev sa po 9 postignutih golova. Novu pobedu zabeležili su i rukometaši Pirota. Posle preokreta su u hali Kej savladali ekipu Osipaonice sa 29-26, poluvreme 13-15. Najefikasniji u našem timu bili su Cvetković i Ivanov sa po 7 golova. U derbiju petog kola druge ligi Istok odbojkaši Pirota poraženi su u Paraćinu od ekipe Borca sa 3-2 u setovima. Naši odbojkaši trenutno su na trećem mestu sa 11 osvojenih bodova. U derbiju prvog dela prvenstva treće ligi Istok u Blacu su domaći Jastrebac i klub malog fudbala Pirot igrali nerešeno 3-3. Golove za naš tim postigli su Manić 2 i Kostić. Pirgos je na gostovanju u Bujanovcu poražen od ekipe Zufa 7-3, a Midžor 192 svoj meč igra večeras u Jagodini. Za kraj međunarodni sport. Na Balkanskom prvenstvu u karateu koji je održan u Ljubljani u Sloveniji, Pirot je imao svog predstavnika. U kategoriji kadeta do 63 kg, Nikola Đorđević je kao debitant na ovom velikom takmičenju poražen od reprezentativca Crne Gore Šoškića u neizvesnoj borbi sa 3-2. Bez obzira na to ostavio sjajan utisak na selektora Stojadinova. Najbolji pirotski senior Uroš Mijalković narednog vikenda učestvuje na turniru Premier Lige u Portugaliji.